Nalazimo se u Južnobanatskom okrugu u mestu Konak, na gazdinstvu porodice Krnić. Ovo je jedna od njihovih njiva na kojem je usev pšenice i možemo videti jedno realno stanje useva trenutno u kojem se nalazi i stadijum razvoja pšenice. Pšenica je praktično na početku faze cvetanja, već se na pojedinim njivama, na uvratinama može videti taj začetak cvetanja i to je pogodan moment, samo da vremenske uslovi dozvole da se uradi tretman za protifuzarioze klasa i naredna folijarna prihrana. U toku je intenzivno nalivanje zrna pšenice, dakle broj zrna je već definisan, to je već ono što je jasno. Sada sledi nalivanje, intenzivno nalivanje zrna i stoga je jako važno kakav je režim ishranjenosti pšenice hranjivim elementima, a pre svega ishranjenost azotom. Iz tog razloga stručna služba za ishranu bilja kompanije Agromarket u narednom periodu predlaže primjenu specijalizovanog folijarnog đubriva Speed Extra N. Speed Extra N je proizvod na bazi azota, sadrži dve različite forme azota. Jedan je azot iz amidnog oblika iz ureje, a drugi je iz metilureje praktično. U pitanju je jedan polimer koji sporo otpušta azot i osigurava da bude dostupan biljci za hranjenje duži vremenski period nakon primjene. Azot je inače najpokretljiviji element u zemljištu, podložan ispiranju u povećanim uslovima vlažnosti zemljišta i pri obilnijim padavinama, tako da je idealno da u ovom periodu imamo i to dopunsko prihranjivanje pšenice azotom preko lista. U tom intenzivnom nalivanju zrna najviše se koristi azot iz zemljišta i to je osnovni način nalivanja zrna, ali je jako važno da u ovim vremenskim prilikama imamo i dopunsko prihranjivanje azota, naročito ovako da nakon primjene duži vremenski period taj azot bude na raspolaganju. Ova forma azota utiče na brže i kvalitetnije nalivanje zrna, na regulaciju nivoa abscisinske kiseline i etilena u zrnu i ono što je naročito važno, na povećanje nivoa proteina koji se na kraju godine i dodatno plaćaju. Osim azota, Speed Extra N sadrži i mikroelemente, sumpor i magnezijum i oni su naročito važni, a posebno magnezijum za praktično indirektno snabdevanje lista zastavičara klorofilom i održavanje njegovog zdravstvenog stanja na zadovoljavajućem nivou, jer je on jedan od ključnih faktora za nalivanje zrna i dalji razvoj pšenice. Količina primjene đubriva Speed Extra N je od 5 do 10 litara po hektaru, zavisno od nivoa ishranjenosti zemljišta azotom i obilnosti padavina u proteklom periodu. Osvrćući se na vremenske prilike koje su bile u proteklom periodu, jako je važno da napomenemo da Speed Extra N sadrži i biostimulativnu formulu koja pomaže usevu da i u nekim lošim vremenskim uslovima obavlja svoje fiziološke funkcije na zadovoljavajućem nivou i ne podleže uslovima stresa.